Vanja, dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima. Kao što si najavila, prvo uključenje ovog jutra je iz opšte bolnice Pirot. Razgovaram sa direktorom ove zdravstvene ustanove, doktorom Goranom Petrovićem. Dobro jutro, direktore, i hvala na vremenu najprije. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Juče organizovana je u Pirotskoj bolnici osma po redu akcija besplatnih preventivnih pregleda. Sada smo čuli u najavi, dakle, akcija koju je pokrenulo Ministarstvo zdravlja. Šta su sve građani juče mogli da urade što se tiče pregleda? Ponavljam, dakle, besplatni preventivni pregledi bez zakazivanja, i mogli su naravno i ovog puta građani koji imaju i koji nemaju zdravstvenu knjižicu da se odazovu ovoj akciji. Akcija besplatnih pregleda je nastavljena u opštoj bolnici Pirot u skladu sa instrukcijama i radnim grupama Ministarstva zdravlja koje daju predlog šta treba uraditi. Mi smo radili internističke preglede, radili oftalmološke preglede i laboratorijske analize hormone štitne žlezde i tumor marker prostate PSA nalaz. U toku jučerašnjeg dana opštu bolnicu je posetilo 198 građana Pirota, urađeno je 135 internističkih pregleda, 148 oftalmoloških pregleda i 184 građana je dalo krv za date analize. U internističkoj ambulanti su nađena četiri pacijenata koje su imala zdravstvene probleme i zbrinuta u službi za prijem i zbrinjanje urgentnih stanja. Uglavnom su to pacijenti sa srčanim aritmijama, dva pacijenta i dva pacijenta sa povišenim pritiskom. Mali je problem su napravili sami građani koji nisu uzeli svoju ordiniranu terapiju, nego su hteli da provere efekat terapije i iz tog razloga su napravili grešku, pa su završili u prijemnoj službi, ta četiri pacijenta zbrinuta i poslata kući na dalje praćenje, korekciju terapije od strane izabranog lekara. Kakvi su efekti ovih pregleda? Eto, rekli smo i na početku, ovo jeste osma akcija i interesovanje građana je veliko, da ne kažemo nejenjavo od početka akcije. Uvek je više stotina ljudi koji dođu i odazovu se ovim akcijama, a različiti su pregledi uvek u odnosu na prethodni put. Pa efekti akcije do sada su pozitivni. Možemo reći da su građani Pirota zdravi, a što se tiče ovih naših nalaza patoloških, nismo imali ni jedan malignitet za sve ovo vreme. Vi znate da smo radili mamografiju u dve akcije, urađeno je više od 1200 ultrazvučnih nalaza, samo je kod jednog pacijenta nađen sumnja na promene u jetri. Taj pacijent je na skeneru i na ostalim dijagnostičkim metodama do kraja da se uradi ispitivanje. Znate da su 10 pacijenata poslata hiruškoj ekipi da uradi uklanjanje mladeža, radi patohistološke verifikacije. U principu možemo biti zadovoljni zato što na osnovu broja pacijenata koji dolazi, na osnovu interesovanja koji postoji, možemo da kažemo da je zdravstvena zaštita građanima Pirota i Pirotskog okruga dostupna, jer je evidentno da za razliku od drugih ustanova gde je mnogo veći broj pregleda, samim tim što je veći broj pregleda, postavlja se pitanje kvaliteta rada zdravstvenih ustanova, a i postavlja se pitanje dostupnosti zdravstvene usluge. Mi smo u principu zadovoljni, 60 ljudi je dalo krv za analizu tumor markera prostata specifični antigen i 124 žena je dalo krv za analizu TSH i Free T4 hormona štitne žlezde. Najave su da će i narednih meseci, dakle jednomesečno, nastaviti će se sa organizacijom ovakvih akcija. Tako je, znači Ministarstvo zdravlja je najavilo da svakoj treće nedelje u mesecu budu organizovani besplatni preventivni pregledi. Ja se nadam da će akcija nastaviti i dalje, dokle god bude postojalo interesovanje i dokle god budu postojale instrukcije Ministarstva zdravlja, mi ćemo sve te akcije sprovoditi. Kada govorimo o planovima i radovima, drugim radovima, infrastrukturnim radovima u bolnici, ono što jeste bilo aktuelno jeste i ta rekonstrukcija glavne vodovodne cevi. To je nešto o čemu se pričalo i prošle godine i to jeste jedan veliki problem koji je bolnica imala. Bolnica imala taj problem i taj problem je saniran tehnički, da tako kažem, znači kompletna rekonstrukcija i zamjena glavne vodovodne cevi i odvajanje vodovodne od hidranske mreže sa izgradnjem nove hidranske mreže u stacionarnom delu je završena. Trenutno imamo probleme sa hiperhlorisanjem vodovodne mreže, jer postoji mali broj firmi u Srbiji koje se bave tim poslom. Mi smo do sada sproveli ukupno čak 3 tendera. Na prvom i drugom tenderu niko se nije javio, a u trećem krugu mi smo dobili 2 ponuđača. Odluka je donešena, čeka se rok žalbe i ja se nadam da će u narednih 10 do 15 dana biti rešeno i pitanje hiperhlorisanja vode. Samim tim voda neće biti više tehnički, samo tehnička voda za piće, nego se nadamo da će voda biti i za pijaća, odnosno da će moći ljudi u opštoj bolnici i pacijenti i radnici da koriste vodu.
Kada govorimo o infrastrukturnim radovima, ono što je najavljeno jeste rekonstrukcija zgrade bolnice, zaista veliki posao. Zgrada nije rekonstruisana od kako je izgrađena 83. ili 84. godine. Opšta bolnica Pirot, to građani znaju, je rađena sredstvima samodoprinosa 83. i 84. godine, najpre urađen poliklinički deo, a zatim i stacionarni deo. Od tada smo imali samo održavanje zgrade, neka velika investiciona ulaganja nisu do sada rađena. Prošle godine Ministarstvo zdravlja, odnosno Vlada Republike Srbije, donela odluku da opšta bolnica može da uđe u plan rekonstrukcije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Sredstva za rekonstrukciju opšte bolnice Pirot treba da obezbedi upravo spomenuta kancelarija, ali da bismo radili rekonstrukciju, neophodne su izrade svih projekata koji su potrebni. Odlukom Vlade Republike Srbije nadležnost za izradu projekata je preneta lokalnim samoupravama, tako da je grad Pirot doneo odluku na prethodnoj sednici u rebalansu da se opredeli 5 miliona dinara za izradu projekata za prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice Pirot. Prva faza bi podrazumevala saniranje energetske efikasnosti, odnosno rekonstrukciju fasade ukoliko bude bilo potrebno, zamenu kompletne stolarije, kako naši ljudi kažu, i rešavanje krovova, kosih ravnih, da bi se obezbedila kvalitetna energetska efikasnost opšte bolnice Pirot, a nakon toga bi se radila druga faza koja bi podrazumevala rekonstrukciju grejanja i klimatizacije i treća faza bi bila kompletna rekonstrukcija unutrašnjosti opšte bolnice Pirot sa zamenom svih instalacija, sa rekonstrukcijom operacionih sala, sterilizacije, sala za intenzivne nege i sve ono što bolnici pripada. A ove godine se očekuje da budu najpre urađeni planovi? Mi se nadamo i na radnim sastancima sa gradskom upravo, gradonačelnik je formirao ekipu, odnosno tim koji treba time da se bavi. Redovni su sastanci i aktivnosti idu u tom pravcu da se uradi projekat, idejni projekat sa planom rekonstrukcije prve faze opšte bolnice Pirot. Očekujemo da u nekom periodu u skladu sa zakonskim ograničenjima to bude urađeno, da se urade projekti, da se sprovede tender za projekte, a nakon toga i tender za realizaciju planiranih radova. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama.